Na putu do zlatne medalje u konkurenciji 14 ekipa najpre su igrali nerešeno sa ekipom Soccer Kidsa 1-1, a zatim pobedili Bosna Kalesija 2-1, Prijatelji Brčko 3-0, Perfekt 2-0. U polufinalu sa bijeljinskim šampionima u regularnom toku igrali nerešeno 1-1, odnosno pobedili boljim izvođenjem penala 3-2. I na kraju u finalu bili bolji od Soccer Kidsa 1-0. Ekipa fudbalskog kluba Trnovice je po prvi put nastupila na ovom turniru u veoma jakoj konkurenciji, a kao strelci istakli su se Saša Jović 4 gola, Daniel Radivojević 2, Andrej Radić 2, Nikola Ristanović 1 i Hari Melezanović 1. Prema rečima trenera fudbalskog kluba Trnovice Gorana Petrovića, uspeh je utoliko veći što su najmlađa ekipa na turniru i što su iz najmanjeg mesta od svih ekipa koje su učestvovale. Petrović je posebno istakao devojčicu Nevenu Radić, koja je igrala sve utakmice i ravnopravno sa dečacima osvojila turnir.